Učešće je uzelo preko 60 naučnika iz svih zemalja regiona, kao i gosti iz Nemačke, Austrije i Švajcarske. Tema skupa je blizina i distanca u jeziku, književnosti i kulturi. Konferencija se održava u Šumaricama na mestu koje ima posebno mesto u nemačko-srpskim odnosima sa ciljem da se prevaziđu jezičke i kulturne udaljenosti dve zemlje. Udruženje germanista koje okuplja zemlje jugoistočne Evrope postoji 10 godina. Ovo udruženje ujedinuje sve germanističke katedre na regionu jugoistočne Evrope, dakle sve bivše jugoslovenske države i Albaniju. Ove zemlje su članice našeg udruženja. Cilj je da organizujemo konferencije, da uđemo u naučni dijalog, da nakon ove konferencije objavljujemo naše zbornike i pomoću tih zbornika da sebe unapredujemo kao naučni radnici i kao germanisti. Konferencija germanista jugoistočne Evrope održava se svake godine u drugoj zemlji. Ovoga puta domaćin je katedra za nemački jezik i književnost Filološko-umetničkog fakulteta u Kragujevcu. Iako najmlađa katedra za germanistiku u zemlji, već ima potencijal za uticaj i u međunarodnim okvirima. Jeste, to je velika čast i za grad Kragujevac, rekao bih, za univerzitet u Kragujevcu, za naš fakultet, za odsek za filologiju. Posebno mi je zadovoljstvo zbog toga što je konferencija prvi put u Srbiji u Kragujevcu u organizaciji naše katedre za germanistiku, koja je najmlađa među germanističkim katedrama u Srbiji, dakle nakon Beogradske katedre, Novosadske, koje imaju znatno dužu tradiciju postojanja. Naša katedra je treća i najmlađa, ali čini mi se možda i najagilnija trenutno u Srbiji i najotvorenija za organizaciju ovakvih događaja. Za učesnike trodnevnog međunarodnog skupa germanista jugoistočne Evrope pripremljen je bogat program tokom kojeg će upoznati istoriju i kulturu Kragujevca. Planirana je poseta kompleksu Miloše Venac i muzeju 21. oktobar, kao i prisustvo koncertu i pozorišnoj predstavi u izvođenju studenata filuma.